I moram ja, jel? Probaj. Ne moraš mnogo, dva deci, ne. Branitelji Rijeke Bukovice domaćinski su dočekali ministarku ekonomije Dragicu Sekulić, koja je sa saradnicima obišla mjesto gdje su počeli pripremni radovi za izgradnju mini hidroelektrane. Ponovili su joj i šta za njih ova rijeka znači. Naša djeca nemaju ni mora, ni diskoteka, ni klubova, oni imaju samo Bukovicu. Da li vredi 70.000 eura svega ovoga ovdje, ove ljepote i ovoga? Mi ništa ne tražimo, ni otimamo nikome, samo voći da napojimo kravu ili ovcu na ovu rijeku koju smo se podigli. Nakon što su ministarki pokazali sve ljepote Bukovice, mještani su u zgradi opštine Šavnik razgovarali sa njom, predstavnicima lokalne samouprave i kompanije Hidra MNE, koja na Bukovici planira da gradi mini hidroelektrane. Nakon 3 sata razgovora donesen je jednoglasan zaključak. Da mještani obustave proteste zato što investitor garantuje da do donošenja odluke vlade neće vršiti nikakve radove na lokalitetu na kojem je otpočeo pripremne radove. Nema bilo kakve potrebe da se Bukovica čuva od bilo koga. Mještani će biti svojim domovima i svojim kućama, a nama dati dovoljno vremena i prostora da na osnovu komunikacije sa državnim institucijama, da na osnovu provjere zakona imamo prostora da donesemo kvalitetnu odluku. Lokalna samouprava u potpunosti će podržati odluku vlade. Ministarka ne zna koliko će im vremena biti potrebno da donesu odluku. Nismo dogovorili rok za to što moramo... Ne možemo u ovom trenutku da procijenimo. Da li će nastaviti sa danonoćnim čuvanjem rijeke kao što su radili u prethodnih mjesec, mještani će odlučiti kada se vlada izjasni. Sve zavisi od odluke vlade u koju se mi nadamo, ko ono što se kaže u nebo, da će prekinuti ove naše muke i da će biti pozitivno po nas. Iako je ministarka Sekulić rekla da je na sastanku dogovoreno da nema govora o radikalizaciji protesta, jedan od branitelja Bukovice, Mihailo Bulatović, kazao je da su Sekulić i predsjednik opštine Šavnik pitali četvoricu predstavnika da li su oni personalno pominjali radikalizaciju protesta. Bukovička straža jeste pominjala radikalizaciju, a to da li će je biti zavisi isključivo od rješenja ove situacije. Ako nastave da rade, radikalizovat ćemo proteste, do tada nećemo. To smo i ranije rekli, kazao je Bulatović.